ali je ustanovljeno očućemo predsjednicu. Na preorientaciju turista ka domaćem turizmu došlo je veliki doprinos i afirmaciji privrede autonomne pokrajine Vojvodine. I da u ovoj važnoj oblasti, u oblasti turizma, ja zaista verujem da će ova okabljuća pitanja biti nastavljena. Radio kao novinar u Radio televiziji Srbije, Radio televiziji Vojvodine. U kategoriji restorana sa autentičnom gastronomskom ponudom. Terasa se nalazi na samom vrhu gastronomske ponude Novog Sada, tako i u odnosu prema gostima. Očuvanje kulturno-istorijske baštine i podizanje nivoa opšte turističke ponude Vojvodine. Kersko selo je jedan jedinstveni tematski turizam u rekreativnoj zoni Inđije, inspirisan životom Kelta na ovim prostorima. Prvobitno izgrađeno selo je danas u novom rutu sa novim sadržajima, osnovno mesto za afirmaciju turističke prirode. Ovogodišnji dobitnik je Dražen Radulov, urednik emisije Povratak na selo, videli ste to sve u filmu ove emisije i emituje se na Radio televiziji Vojvodine.